Na Fakultetu za informatiku i računarstvo Univerziteta Singidun u primjenom savremenih programskih jezika studenti se obučavaju za rešavanje problema iz prakse. Stiču znanja neophodna za oblast projektovanja i administriranja računarskih mreža i baza podataka u informacionim sistemima. Posebnu vrednost tog programa predstavlja izučavanje mehanizama zaštite informacija u računarima i računarskim mrežama i njihova praktična implementacija računarskim protokolima. Realizacija programa podržana je primjenom softverskih paketa kroz saradnju sa renomiranim svjetskim kompanijama kao što su Microsoft, IBM, Oracle, Cisco. Dobrodošli na Univerzitet Singidunum.